Ja kad sam dolazio, moje je bilo razmišljanje da će Bosna i Hercegovina sa ovakvom reprezentacijom i sa ovakvim kadrom i sa ovom kvalitetom otići na Evropsko prvenstvo. Znači, u biti, ja, kao ja i moja cijela ekipa, nije uspjela u tome. Znači, ja sam ovaj i ovako sad dao dole ostavku, tako da ima sad jedna velika prilika za nekog drugog ko dolazi, imat će 4 utakmice, imat će i Finsku, i Grčku, i Italiju, i Liechtenstein. Imat će dosta vremena da pripremi ponovo ekipu, da bi ono, ipak nešto smo ostavili, da bi se kroz te kvalifikacije za Ligu nacije ipak mogli još uvijek plasirati za Evropsko prvenstvo.